Još jedno jutro koje za klavirom provodi osmogodišnja Liu Shani. Svira već 2 godine, a vještina i entuzijazam prosto zrače iz nje. Daleko od toga da je ona jedina. U Kini 40 miliona djece uči svirati klavir. To je trend koji treba zahvaliti Lang Langu. Bila sam na jednom Lang Langovom koncertu. Bila sam veoma mala. Mama me odvela i rekla, slušaj, Lang Lang je dobar. On toliko dobro svira. To je stalno ponavljala. Lang Lang jedna je od najvećih kineskih zvijezda klasične muzike. Pojavio se u trenutku kada je srednja klasa Kineza, porodice s jednim djetetom, tražila nove pravce u koje će usmjeriti svoju djecu. Kao rezultat toga, samo za upis u muzičku školu djeca moraju uzimati instrukcije. Porodice se druže i upoznaju. Znate li koliko porodica sada ima klavir? Ako im dijete svira, roditelji su zadovoljni jer im se dijete ne zabavlja. Imaju dijete koje se bavi nečim korisnim. Muzička škola Xiamen nalazi se na otoku Gulangyu, koji je već dugi niz godina pod evropskim utjecajem sviranja klavira. Očekuje se da se broj vlasnika klavira do 2020. poveća za trećinu. Tolika potražnja iziskuje i proizvodnju. Kina ne samo da je najveće svjetsko tržište klavira, nego je i najveći proizvođač, zahvaljujući fabrikama poput ove. U fabrici klavira Pearl River nalazi se 2000 vještih radnika koji proizvedu 140.000 klavira godišnje. Ta brojka se u posljednjih 7 godina udvostručila. Iako rast kineske ekonomije lagano usporava, vjeruje se da je posao s klavirima siguran. Ljudi su sve bogatiji, Kinezi se sve više brinu za obrazovanje djece i odnos prema kulturi unutar porodice. U Kini na svakih 100 domaćinstava dolaze 3 klavira. To je i dalje daleko od evropskog prosjeka koji se kređe između 20 i 30. Ipak deseci miliona djece poput Shani posvetili su se muzici i ta se razlika brzo smanjuje.